Konkurencijsko vijeće Bosne i Hercegovine odobrilo je preduzeću Gas Res da preuzme firmu Komsar Energy. Rješenje je doneseno na sjednici 30. maja, ali je tek sada objavljeno i izvještava biznisinfo.ba. Vlasnik Gas Res je vlada Republike Srpske, dok iza preduzeća Komsar stoji ruski oligarh Rašid Serdarov. Mediji su ranije pisali o tome da vlada Srpske planira da kupi propale projekte ruskog oligarha Serdarova i njegove kompanije. Komsar u Republici Srpskoj ima nekoliko svojih preduzeća i koncesija u elektroenergetskom sektoru koje nikada nisu iskorišćene da se napravi neki ozbiljan posao. Serdarov je svojevremeno obećavao investicije vrijedne milijardu maraka koje nikada nisu realizovane.